U Požarevcu u noći između subote i nedelje iznenada preminuo Zvonko Milenković, objavljeno je na zvaničnom sajtu Union MZA, čiji je osnivač i vlasnik. Rođen je 1947. godine u Starom Kostolcu u porodici Jovana i Vukosave Milenković. Ceo život posvetio je poljoprivrednoj proizvodnji, sprovodeći niz ideja u delo. Gotovo 3,5 decenije bio na čelu Union MZA, jedne od najuspešnijih porodičnih firmi u Srbiji. Za sobom je ostavio suprugu Živoslavu, sinove Ivicu i Mikicu, snahu Jelenu i unuke Milicu, Miloša i Aleksandra. Sahrana Zvonka Milenkovića obavit će se u utorak 4. jula na groblju u Starom Kostolcu.